Tunel Manajle je najduži putni tunel u zemlji sa prosečnom dužinom od 1804 metra. Tunelske cevi imaju proširenja, povezane su prolazima za eventualnu evakuaciju. Na svakih 600 metara su prolaze za vozila, a na svakih 300 za putnike. U tunelima Manajle i Predejane instalirana je najsavremenija oprema, telekomunikacioni sistem, saobraćajna signalizacija, video nadzor, ventilacija, sistem požara, trafostanica. U tunelima postoji 13 različitih sistema za bezbedno upravljanje saobraćajem.